nalazimo u Zenici na trećim igrama koje, evo, i treći put su u Zenici. Zenica od samog početka podržava BH Telekom sportske igre mladih, što nam je jako drago i ponosni smo što smo u jednom ovakvom gradu sporta. Mladi Zeničani svake godine pokazuju veliki interes za igre, tako i ove godine imamo preko 1500 učesnika u 10 sportova, dvije kategorije, 97. godište i mlađe i 2001. godište i mlađe, kao i u dvije konkurencije, to su muška i ženska. Na različitim lokacijama u Zenici danas odigravaju se različita takmičenja u sportovima odbojka, zatim ulična košarka, rukomet, mali nogomet, igre između dvije vatre, odbojka na pjesku, šah, tenis, stoni tenis i badminton. Osim Zenice, igre će posjetiti još 19 gradova, već smo bili u Konjicu, Goraždu, Doboju, danas u Zenici, nakon toga idemo u Sarajevo, zatim Prijedor, Bihać i onda sve do Zavidovića koji završavaju 6.8. Pobjednici ovih regionalnih takmičenja putuju na veliko finale u Sarajevo koje će se održati od 20. do 24. augusta. Naravno, sve za učesnike je besplatno, isto tako i put na finale, tamo je sve obezbijeđeno. Ja još jednom pozivam svu djecu da budu dio najljepše sportske priče.